Pa ako znamo da smo orijentisani ka evropskom tržištu i da ono čini u prethodnoj godini 47% ukupnog izvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, mislim da taj podatak govori i kako se ponašamo prema evropskom tržištu i kako ocenjujemo. Mnoge stvari koje smo uradili u ovom trenutku i pokazuju u prilog činjenici koliko nam je bitno da se otvorimo što više ka evropskom tržištu, da edukujemo naše poljoprivredne proizvođače, da se sami legislativom usmerimo ka evropskom tržištu, da oni mogu da budu konkurentni sa svojim proizvodima. Generalno mislim da je odlična ideja, jer upravo jesmo na putu Evropske unije i sve što radimo u prilog toga da se usaglašavamo sa legislativom, da približavamo legislativu i ovakve platforme i ovakve ideje će pomoći našim ljudima i proizvođačima i korisnicima da shvate šta je to što Evropa očekuje od našeg tržišta i da prosto mogu sami u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji da krenu da se pripremaju šta je to što nas čeka onog dana kada budemo ušli u Evropsku uniju.